Ibrahim alejhiselam je ovdje napravio jedan kijas, jednu analogiju. Kaže uzvišeni Allah, la je nalu ahdi zalimin. Moje obećanje neće obuhvatiti šta? Nevjernike. Šta je obećanje? Spominjali smo. Različita su mišljenja po pitanju obećanja. Jel u redu? Ibrahim alejhiselam je to, na to je analogno tome dobio za rizik. Neće obuhvatiti nevjernike, onda nemoj ni opskrbiti Allahu, gospodaru moj. Pa je dobio samo opskrbi šta? Vjernike. Pa uzvišen je Allah mu je popravio tu analogiju, kaže i one koji ne vjeruju. Opskrbit će i jedne i druge. A onaj komu je nepokoran ne može biti imati ovaj, ne mogu obuhvatiti ugovor. Bilo da je to imamet, bilo da je to ovaj, šta god od značenja koja smo spominjali, ali će biti, pored toga će biti, jeli, bit će opskrbljeno.